arena has become very narrow and definitely needs to be more diverse. The project achieve a very important result. Projekat je postigao jako važan rezultat koji se odnosi na harmoniziranu metodologiju za istraživanje tržišta rada na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. I na ovaj način smo potvrdili da se saradnjom mogu postići impresivni rezultati, čak i u kompleksnom okruženju kao što je Bosna i Hercegovina, dakle saradnja partnera vodi ka dobrim rezultatima. Nažalost, ipak dva očekivana rezultata projekta nisu postignuta, a to je izrada strategije zapošljavanja na nivou Bosne i Hercegovine i na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, nažalost. Evropska komisija je i dalje u potpunosti opredjeljena za podršku Bosni i Hercegovini kada je u pitanju kreiranje poslova, odnosno radnih mjesta, što će doprinijeti ekonomskom rastu, tako da je u planu novi projekat za podršku zapošljavanju mladima, ženama i osjetljivim grupama. Projekat je implementiran u posljednje 2,5 godine od strane konzorcija NIRAS iz Poljske, GOPA iz Njemačke i Francuska služba za zapošljavanje. Jedna od ključnih aktivnosti je bila istraživanje tržišta rada. Dakle, na reprezentativnom uzorku anketirani su poslodavci, te je pokušano da se kroz tu vrstu istraživanja sagleda koje su to potrebe poslodavaca. Ono što je sigurno utvrđeno tim istraživanjima je da je struktura privrede u Bosni i Hercegovini vrlo nepovoljna, dakle da prednjači sektor usluga, sektor trgovine i sektor ugostiteljstva u potražnji za radnicima, dok vezano za stručnu spremu zapravo najviše radnika traže poslodavci sa srednjom stručnom spremom i nižim stručnim spremama. To nam zapravo na činjenicama dokazuje da se razbija mit povezivanja obrazovanja sa tržištem rada, jer zapravo mi želimo da đake i studente guramo u smjeru univerzitetskog obrazovanja, a ne da ostaju na tom srednjoškolskom obrazovanju. Iz tog konteksta vrlo je važno i ove aktivne mjere zapošljavanja, dakle službe zapošljavanja finansiraju i zapošljavanje ljudi, ali posebno je važno da se radi na strategijama zapošljavanja, jer mi ne želimo da Bosna i Hercegovina, odnosno ekonomija Bosne i Hercegovine ostane u ovom stanju, odnosno na ovom nivou potražnje za radnom snagom. Jedini način u ovom momentu kako zaustaviti odlazak radne snage iz Bosne i Hercegovine je poboljšavanje uslova rada na radnim mjestima u Bosni i Hercegovini. To znači nuđenje adekvatne plate, naročito mladim licima koje stupaju u prvi radni odnos i koji misli da nađu posao u Bosni i Hercegovini, znači adekvatna visina plate i radni uslov koji su dostojni pojedinog posla koji rade. Jedino tako ćemo stvoriti stvarno interesovanje i mladima i drugim radnicima u Bosni i Hercegovini da nemaju želju da idu u potragu za poslom u druge zemlje, nego da ostanu ovdje da rade u Bosni i Hercegovini.